إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Uzvišeni Allah je iz svoje velike milosti poslao ljudima poslanika kome je objavio knjigu da izvede ljude iz tmina na svjetlo. I dao je ljudima priliku, dao im je prije toga razum, pa im dao priliku da razmišljaju o svome gospodaru Azzawajal i da mu se vrate i da mu se pokore. Došlo u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: A'azara Allahu imra'an akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah neće ili nema ispriku čovjek koga Allah poživi 60 godina. Znači, Allah neće primiti ispriku čovjeka koga je poživio 60 godina. U rivajetu Mamera, koga prenosi Mamer u njegovom rivajetu, se kaže tri puta poslanik sa osvijem ponavlja neće primiti ispriku ili nema ispriku, a značenje je da uzvišen je Allah šta? Neće primiti njegovu ispriku. Ko je poživljen 60 godina. Jer je prosjek ovoga ummeta, života njegovog, kako došlo kod Tirmizije u njegovom sunenu od Ebu Hurere, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osvijem rekao: Amaru ummeti ma bejne esitine ila sebaine sana. Moj ummet prosječno živi između 60 i 70 godina i kaže poslanik sa osvijem: A wakalle men je džuzu zalik. A malo je oni koji pređu preko toga. Pa je uzvišeni Allah dao čovjeku prije. Onome ko umre prije toga, ne dođe do svoga punoljestva, nikome nepravda neće biti učinjena. Ali se hoće kazati hadisima da uzvišeni Allah neće nikoga kažnjavati dok ne uspostavi argument protiv njega, a sam tvoj život je vid argumenta protiv tebe nakon dolaska poslanika i objave knjiga. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir. Zar vas nismo poživjeli toliko da je imao priliku da uzme opomenu onaj koji je htio uzeti i došao mi je opominjač. Znači, živio si dovoljno i previše. Mušicima je bilo dovoljno da čuju jedan ajet i da kažu amen na bilo. O rasuli. Jedan ajde da čuje. Čovjek, znači, koji uči i čuje islam i koristi svoj razum, na ispravan način je moguće da ne prihvati islam. I došao mi onaj ko vas opominje, opominjač. Kod većine uleme, kod većine mufesira, ovdje opominjač su bijele vlasi. Kosi u bradi. Pa ako i nemaš, imat ćeš. Čekuj svaki dan. Gledaj se i vidjet ćeš na brzinu. Dođu i objeliš na brzinu. To je opominja. To je nezir. On te opominje. Nezir. Opominje te da je prošlo vrijeme mladosti, ako smijemo kazati, ja se izvinjam, ludosti, kada čovjek ne razmišlja, došao si u zrelu dob, da razmišljaš, da polako si krenuo drugo poluvrijeme života i ideš ka kaburu, pa hoćeš li se opametiti u tom vremenu i hoće li te bijele vlasi promijeniti nešto u tvome životu ili ćeš ostati isti kao što si bio ili ne daj Bože gori. Pa je uzvišeni Allah upotpunio svoju blagodat prema čovjeku i ne može na sudnjem danu doći i kazati: gospodaru, nisam znao,
nisam imao priliku, nisam. Ti koji nisi imali priliku u ovim vremenima u kojim živimo, oni su rijetki i rijeđi još od toga. Da nije imao priliku da sazna i da čuje. Mogao si saznati za sve ideje na zemlji. Ništa ti nije promoglo. Ali ideju islama nisi znao. Probao si i socijalizam, i komunizam, i kapitalizam, i lijevo, i desno, i naprijed, i nazad. Probaj jedan put islam. Probaj islam pa vidi kako će to život izgledati tvoj u islamu. Ne, nego nećeš. Ne želiš. U tome je problem. Već čak što više staneš uz neprijatelje islama. I žališ za njim. Kad god dođe 4. maj, vidimo ljude kako tuga ih nekakva obuhvati dan žalosti. Taj Mubarek dan u kome je uzvišen Allah uništio jednog od faraona. Jednog firauna koji je živio, vremenski period kojim je uzvišen Allah odredio, pa ga Allah usmrtio, tako da su ga morali komadati prije nego što je dušu ispustio. I to za vjernika može biti samo dan radosti, nikako dan žalosti. Ko je iole išta spoznao o svojoj vjeri, to je za njega blagoslovljen dan. Jer je iz te ideje došlo ono što se desilo 90. godina ovdje našim podjem. Početkom 90. ubijeno je preko 200.000 ljudi, silovano koliko hoćete, maltretirano, raseljeno, obespravljeno, raskućeno. I nakon toga opet Bošnjak koji ima 80 godina sjedi i klima glavom i žali za lijepim Firaunovim vremenima. To je slika, razum jednog čovjeka. Oličje njegovog razmišljanja. Iako je bošnjački um, da bi se analizirao, eksperti dunjaluka bi se morali uključiti i da bar da napišu jedno stotinu doktorskih disertacija da pokušaju analizirati bošnjački um. Kakav je to um? I na šta to liči? Um drugi lako možeš analizirati. Jasno ko dan. Različiti putevi, sve se sasipa u jedan kalup i završeno. Samo pojašniš različite puteve, navedeš i to je um. Kod nas toga nema. I nakon svega, vraćamo se nazad i kažemo, Allahu dragi, šta smo mi to dobili onim što smo izgubili? Jer ono što si izgubio, to je bila žrtva. Šta si dobio time? Dobio si šaku jada. Da ljudi nakon vremena kažu, bilo nam je lijepo. Bilo ti je lijepo zato što si morao puhati u rog koji ti je neko stavio. Predate, iako nećeš puhat, bit ćeš sankcionisan, kažnjen, protjeran. I zato ti je bilo lijepo. Kao čovjek koji je ostao u četničkoj vojsci, jel tako? I priključio se. Kaže, meni je bilo lijepo. Naravno da ti je bilo lijepo. Zato što sklimao glavu. U protivnom da se usprotivio i da stio pokazati ko si i šta si. Da stio da otvoriš košulju da vide tako da imaš mjesec i zvijezdu. Šta bi bilo s tobom? Iako to nije simbol islama, nema veze sa islamom. Ali, jel, uvuklo se mjesec i zvijezda. I da ljudi dožive 80 godina pobijelio, cipele mu pobijelio. Cipele. I nakon toga hoda ulicom cuku voda. Cuku voda. I kada te vidi, kaže, joj, kakvi ste. On cuku voda. I kaže, joj, kakvi. Ja sam ovakav kakav sam. Ponosan sam svojim islamom i ne stidim se. Nigde. Zemlji.
da insanu dozvoli da se oholi, oholio bi se zato što je musliman. To je čast, najveća čast na zemlji da budeš musliman. Allahu pokor, musliman praktičar. Kaže, vidi se kakav si. Joj, kakvi ste. I komentari, jeli, koji su. Džaba je. Tito ga dojio. I ne može, on to ne može od sebe ostraniti nikako. I time sreće svoga gospodara. I žali za rastankom. Nemoj žaliti živio. Ja garantujem, nisi rastao sa njim. Eno ti gore Užičke u Beogradu, idi mu, lezi pored njega. Oplakivaj ga. A Allah će vas spojiti na ahiretu ako se ne pokaješ prije smrti. I bit ćeš sa njim bliski prijatelj jaran. Jer poslanik, sal sam kaže u hadisu, al mar'u ma men ahab. Čovjek je s onim koga voli. Allah i ko voli Firauna, bit će sa njim. Jadno je da čovjek proživi svoj život i da mu dođe ti zadnji moment njegovog života kada mora te obu donijeti i vratiti se svome gospodaru. Tamo bili zadnji momenti, iskreno, Allah će primiti od njega. Međutim, nije za očekivati od čovjeka koji tako razmišlja i koji se tako ponio u zadnjim danima svoga života, da će ga uzdišeni Allah, da će mu dati toliko teufika i uspjeha da on u tim najtežim momentima izgovori riječi La ilaha illa Muhammedu Rasul. Jer ko po cijeli dan sjedi negdje šaha u parku i sjedi na pločniku i daje komentare prolaznicima i prolaznicima, jel tako? Nije za očekivati da će, a uzvišeni Allah milosti prema svojim robojima, može to dati kome želi. Pa je čovjeku obaveza da iskoristi svoj život. Jer kada dođe melek smrti, tada sve prestaje. A niko ne zna kada mu je zapisan. Pa je musibet je čekati zore. To treba učiniti na večer. Jedne prilike je došao vam jedan mladić u džamiju, hoće da primi islam. Kaže, ja primio islam i tako, bujrum, erano se, odmah da primiš islam. Kaže, ja sam malo primio kod jednog Turčina i htio sam primiti islam i on meni kaže, ej, jesi ti, kaže, pitao roditelje svoje o tome? Kaže, nisam, nema mi šta pitao, to, meni to neće dozvoliti, definitivno, ljudi su kršćani, neće mi dozvoliti, žele da ja ostanem ono što sam bio. Dobro, kaže, a jesi li ti razmislio? Tvoja odluka sigurna, čvrsta, razmislio si ili je to još uvijek? I nije htio da idi, kaže, ti razmisli, vidi, još se jedan put skontaj i onda mi dođe. Idi skontaj se, izađi napolje i nek ti dočeka melek smrti negdje dole na ulici i to je to. I ti ode s ovoga dunjaluka bez šehadeta. E, to je znači. Molim Allah, te vrkava nas upodina pravi put, da se učvrsti na istinu. Locked down. Sorry about that.